Iako je nastava zbog epidemioloških mjera obustavljena polovinom marta, Fakultet za menadžment uspješno je završio ovogodišnji studijski plan i program. Ono što je nama najznačajnije jeste da smo mi uspjeli zaista da ispratimo te studente do kraja studijske godine, da oni ništa ne gube od nastavnog procesa i da imaju mogućnost da izađu na završne ispite, a onda nam slijede i diplomski, specijalistički i magistarski ispiti, odnosno njihove odbrane, tako da se i tome posebno radujemo. Ispiti će biti organizovani prema preporukama Instituta za javno zdravlje, među kojima je držanje obavezne distance od 2 metra, raspored sjedenja po redovima koji osigurava maksimalnu fizičku distancu, a prije ulaska studenata i nakon polaganja prostorije će biti dezinfikovane. Ispiti će uglavnom biti u usmenoj formi. Upisni rok počeće 15. juna, dok je predupisni rok u toku i traje do 12. juna. Mi smo pripremili povoljnosti za studente koji su prijave u predupisnom roku. Oni ostvaruju 10% popusta na školarinu ili poklon tablet kako bi lakše pratili našu online nastavu i e-learn platformu. Nakon toga od 15. do 26. juna je prvi upisni rok, zatim od 15. do 31. jula drugi i od 10. do 31. augusta treći upisni rok. Osnovni studijski programi organizuju se u 4 oblasti. To su menadžment u turizmu i hotelijerstvu, menadžment u porezima, carinama, osiguranju, menadžment u financijama, računovodstvu i bankarstvu. Onaj smjer koji bih ja posebno istakla jeste menadžment u poslovnoj informatici i elektronskom biznisu, a istakla bih ga prosto zbog toga što su naši studenti koji su završili taj smjer već pronašli zaposlenje i to u inostranstvu ili rade za strane firme. Također će biti omogućeno praćenje nastave i polaganje kolokvijuma na daljinu preko DLS platforme, a što se u okolnostima koje je nametnula epidemiološka situacija pokazalo kao objektivan sistem. Mi smo, zahvaljujući platformi koja je na fakultetu odavno, koju imamo, a koju smo koristili kao dopunu klasičnoj nastavi, uspjeli smo da ispratimo studente do kraja sa predavanjima, do kraja ove studijske godine. Magistarske studije u oblasti poslovnog menadžmenta sa nizom izbornih predmeta, a sve neophodne informacije o upisu te potrebnoj dokumentaciji nalaze se na sajtu fakulteta.